Mikrobiološkim i fizičko-hemijskim analizama 540 uzoraka vode za piće iz fabrike vode i vodovodne mreže javno-komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija u novembru mesecu je utvrđena zdravstvena ispravnost 95,37% kontrolisanih uzoraka. Međutim, ne preporučuje se upotreba vode iz javnih bunara. Na teritoriji grada kontrolisano je 9 javnih bunara. U svim je utvrđena fizičko-hemijska neispravnost, zbog čega se ovi uzorci ne, odnosno voda sa javnih bunara, ne preporučuje za upotrebu, pri čemu je utvrđena i mikrobiološka neispravnost vode za piće iz bunara Snežna Marija na potezu Tekije u Petrovaradinu, što još više potvrđuje prethodni stav. Najveća ukupna buka tokom novembra izmerena je u okolini Grasa i ulici Cara Dušana, a najmanja na Novom naselju i Podbari. Na teritoriji Vojvodine za proteklih mesec dana registrovano je 8004 slučajeva zaraznih bolesti koje podležu obaveznom prijavljivanju. U strukturi zaraznih bolesti, kao i u ranijim i u svakom izveštajnom periodu, preovladavaju respiratorne infekcije, sa 7240 prijavljenih slučajeva oboljenja i učešćem od 90,4%. Najčešće prijavljeno oboljenje su infekcije gornjeg respiratornog trakta sa 5624 slučaje. U odnosu na prethodni period registruje se blagi broj, pad broja obolelih od zapaljenja pluća, značajni porast obolelih od ovčijih boginja. Od početka oktobra Institut za javno zdravlje Vojvodine sprovodi nadzor nad gripom. Iako ima dosta slučajeva akutnih respiratornih infekcija, još uvek nema epidemije gripa.